Telo pevača Jasmina Malkočevića, čiji nestanak je porodica prijavila policijskoj stanici Zapad u sredu 15. decembra u 19.30 časova, pronađeno je danas u sobi jednog hotela u Tuzli, prenose bosanski mediji. Upravo policije MUP-a Tuzlanskom kantone obaveštene da je u jednoj od iznemljenih soba pronađeno beživotno telo. Na telu preminulog nisu pronađeni tragovi povrede ili bilo kakvog nasilja i neverovatni se radi o samoubistvu izazvanom trovanjem tabletama. Dežurni tužilac će izdati naredbu za obdukciju tela preminulog kako bi se utvrdili tačni uzroci smrti. Tokom uviđaja se utvrđuju sve okolnosti koje se vezuju za ovaj događaj, rekao je Admir Arnautović, portparol tužilaštva Tuzlanskog kantona, piše Avaz.